A o Bosni i Hercegovini i međunarodnim odnosima, između ostalog, razgovarat ćemo i sa Mladenom Bosićem, delegatom u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Prije nego što pređemo na imenovanje delegacije Bosne i Hercegovine pri Vijeću Europe, nakon one prošlogodišnje sramote jer smo propustili da imenujemo delegaciju Bosne i Hercegovine, da vas pitam oko ovih novih priča. Znamo da malo pa se javi ta priča oko Daytona 2. Navodno, Ankara i Zagreb opet umješani u tu temu. Pa ja sam ubijeđen da je Dayton 2 moguć jedino ukoliko se napravi neki unutrašnji dogovor oko novog uređenja Bosne i Hercegovine. Koliko vidim, to ne postoje neke tačke koje bi bile dodirne dovoljno duboko da bi se mogao napraviti neki novi koncept, jer ovi koncepti i ova nezadovoljstva i kontranezadovoljstva su još uvijek suviše duboka da bi se racionalno pričalo sa bilo kakvim izgledom na neki uspjeh. Ako je to tako, ako znači ne postoji mogućnost unutrašnjeg dogovora, svako otvaranje priče o Daytonu 2 unaprijed znajući da ona neće uspjeti je u stvari novo podgrijavanje nečijih nada koje su nerealne i koje produkuju onda kasnije krize. A zašto se u toj priči, to sam pitao kolegu Palo koja je iz Brisela, javlja opet Ankara i Zagreba, ne na primjer Brisel i Washington, što bi možda bilo logičnije? Pa ja ne znam zašto. Mislim, Ankara i Zagreb, pretpostavljam da bi zastupali različite stavove i da različito vide u kom smjeru treba mijenjati Daytonski sporazum. Znači, ubijeđen sam da Zagreb, ukoliko bi se otvorilo to pitanje, da bi otprilike pratio ovo što priča HDZ Bosne i Hercegovine. A Ankara, da li bi to značilo treći entitet? Neku vrstu, da li je to treći entitet, ali de facto treći entitet, znači neku treću, odnosno Hrvatsku. A Ankara jedinicu. Bi vjerovatno? Ankara bi, siguran sam, bila na strani ovih stavova koje se zastupaju, na primjer, u SDA ili ostalim bošnjačkim strankama, koje do sada nisu pokazale nikakvu volju da se otvori priča o novim entitetima ili novom preuređenju Federacije Bosne i Hercegovine. Da ne govorim, ako u tu jednačinu ubacite još i Republiku Srpsku, onda to postaje praktično nemoguća misija. Znači, ukoliko bi neko zaista duboko zaorao da se pokrene ta nova priča o Daytonu 2, rizikuje izuzetno opasnu krizu koja onda može da ide u bilo kompleksu. A koliko je to realna priča? Da li ćemo do te priče doći u jednom trenutku kada se budemo približavali Evropskoj uniji? Evo i kolega Palokaj kaže da ne zna šta će biti u sljedećem krugu preporuka Evropske komisije za BiH. Pa ovi rovovi su suviše duboko iskopani da sam ubijeđen da čak ni zahtjevi Evropske unije ne mogu riješiti taj problem. Znači, ne vjerujem da bi pod zahtjevima Evropske unije bilo koja strana se odrekla svojih nekih ciljeva koje proklamuju javno. A možda im se i ne da da ulaze u nove konfrontacije sa političarima u BiH? Pa ja mislim da su oni siti toga i da ja se pribojavam situacije kad nekom zatreba kriza od ovih vanjskih igrača, da je svjestan da na neki način lako može da proizvede krizu u Bosni i Hercegovini, koja onda uvijek prijeti da zahvati šire razmjere, ne samo region, nego čak i šire od toga. A ima li što bi u Daytonu 2 moglo biti prihvatljivo? Odnosno, da li bi iko pristao da se raspakuje ta tema uopšte? Pa vidite, ja nisam čuo ni jedan koncept, ni jedan prijedlog koji bi naišao na konsenzus. Znači, govorimo o suštinskim promjenama, znači ne govorimo o nekim sitnim kozmetičkim promjenama. Suštinske promjene, znači ovaj stav, recimo pod navodnicima, nije to stav svih Bošnjaka i svih političkih stranaka, ali pretežan stav bošnjačke strane je jačanje države, odnosno jačanje institucija na nivou države. To nije stav Republike Srpske, znači i Srba u Bosni i Hercegovini, koji žele da imaju što više autonomije u entitetu, odnosno što više ingerencija na svojoj strani. I s treće strane, ovaj za sada još nerješivi problem sa hrvatskim pod navodnicima pitanjem, odnosno njihovom dominantnom željom da imaju nešto što se nekada definisalo kao Herceg Bosna.
Imamo sada Milanovića koji je pobjedio na poziciji predsjednika Hrvatske. Imamo situaciju da Hrvatska predsjedava Europskom unijom na idućih pola godine. Što možemo očekivati? Da li to može biti olakšavajuća okolnost za BiH ili otežavajuća? Sve zavisi koji, šta su ciljevi Hrvatske. Znači, Hrvatska, ja mislim da je apsolutno svjesna koji su njeni dometi ukoliko ona pokrene pitanje ili misli da ona može riješiti to pitanje koje od nje zahtijevaju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Mislim da je to svima jasno da je to nerealno i da to nije moguće. Znači, Hrvatska ima ograničen domet, ima veliku funkciju. Ukoliko bude pametno nastupala, samo sa stanovišta pristupanja Bosne i Hercegovine, pomoći u pristupanju Evropskoj uniji, odnosno otvaranju što više vrata, možda bi mogla doprinijeti malo otopljavanju leda koji postoji ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu. Znači, ovo jeste šansa Hrvatske da zauzme neki konstruktivan stav, a vjerujem da bi taj konstruktivan stav bio prepoznat i u Srbiji i u Evropskoj uniji. Kada je riječ o Evropskoj uniji, govori se o tome da bi Miroslav Lajčak mogao biti novi izaslanik za Bosnu i Hercegovinu. Koliko je to realno? Imamo li ikakve povratne informacije o tome? Pa da li bi to bilo dobro zapravo? Ja vjerujem da je Lajčak sklon da zauzme neku takvu funkciju. Kako se te funkcije dijele u Evropskoj uniji, to je sad drugo pitanje. Znači, koliko on podršku ima za to. On jeste poznavalac regiona, možda jedan od najboljih, ali ja nisam ljubitelj njegove politike. Mislim da je u nekoliko ključnih trenutaka prilično pristrasno nastupio kada je njegova riječ bila važna za dešavanje u Bosni i Hercegovini. Dok je bio visoki predstavnik. Znači, ja ne bi da ja glasam, ja ne bi glasao za njega. Ali evo, sastao se sa Čovićem, sa Dodikom nedavno. A gledajte, to je kontroverzno. Znači, samo to sastajanje njihovo je poslalo neku poruku. A ta poruka je da on prihvata ovakvu jednačinu 2:1 u Bosni i Hercegovini, što ja stalno ponavljam da je to pogubna varijanta koja se još od vremena, ne znam, početka rata pokazala kao pogubna. Bez obzira u kojoj kombinaciji se, jer razne kombinacije su to pravljene i do sada i svaki put nije dobro završilo. Na jučerašnjoj sjednici Doma naroda Bosne i Hercegovine imenovana je delegacija naše zemlje u Vijeću Europe u parlamentarnoj skupštini. Znamo da smo prošle godine propustili priliku da to uradimo, odnosno institucije Bosne i Hercegovine. Vi ste imenovani za člana te delegacije. E sad, šta će se dešavati ove godine? Kako popraviti ono što smo izgubili u prethodnoj? Pa vidite, Bosna i Hercegovina nije zemlja koja ima značajnu ulogu u nekoj evropskoj međunarodnoj politici. Mi spadamo u zemlje koje po broju stanovnika imaju 5 predstavnika u Parlamentarnoj skupštini Savjeta Europe. To je mnogo manje nego što imaju velike zemlje. Taj broj se u stvari određuje prema broju stanovnika zemlje i onda to generalno nije neki odlučujući faktor. Ali jeste faktor da budete prisutni, da budete u kontaktu sa drugim ljudima koji donose odluku i da pojasnite situaciju, prije svega ono što se odnosi u Bosni i Hercegovini, a ne ono što se tiče drugih zemalja. Nisam siguran da smo mi ni dovoljno pametni, ni dovoljno jaki da na bilo kakav značajniji način utičemo na procese u drugim zemljama. Da li će, ovdje je glavno pitanje šta će Savjet Evrope raditi, odnosno da li će, prema Bosni i Hercegovini, da li će ponovo otvarati ona pitanja koja su na neki način stavljena u stranu, a prije svega to je pitanje one presude Sejdić-Finci i onih naknadnih presuda. Oni su na neki način odustali od Evropska unija, odustalo od te politike pritiska po tom pitanju i pokušala je da napravi neke druge varijante. Oni su dali prilično nezadovoljavajuće rezultate. Kako će oni koji odlučuju o svemu tome zauzeti stav u budućem periodu prema Bosni i Hercegovini, od toga zavisi i kako će nastupati delegacija. A što znači taj stav? Da li to znači neke sankcije? Da li to znači... Pa gledajte, ovo je bilo interesantno. Znate da delegacija, iako je sastavljena uvijek od različitih stranaka i po pravilu Savjeta Evrope, u delegaciji svake zemlje mora biti zastupljena i opozicija. Ja sam jedini iz opozicije u tih 5 članova. Postoji i 5 zamjenskih
članova. Znači, u takvim nekim uslovima mi smo uvijek bili na neki način jedinstveni kad su bila značajna pitanja, odnosno kad su bili pritise na Bosnu i Hercegovini, prijetnje sankcijama i neki drugi. Znači, a je li to izvjesno sada? Šta bi moglo da se desi? Ja nisam siguran. Ja mislim da postoje mnogo značajnija i dublja pitanja u Evropi samoj nego što je pitanje ova pitanja koja su u Bosni i Hercegovini. Ona sve dok ne eskaliraju u neku bezbjedonosni neki problem, ona će biti ipak pitanja drugog ili trećeg reda, tako da ja ne očekujem značajne pritiske u narednom periodu, mada to niko ne može. A je li to dobro za Bosnu i Hercegovinu ili loše? Pa sve zavisi. Vidite, kad god su ranije bili pritisci, to se nije završilo povoljno. Znači, poslije velikih nada ili nekih velikih planova da će međunarodna zajednica pritiscima doći do nekog rješenja, pa raznih planova, sjetit će se Butmirski ili ne znam koji sve je. Pregovore, sve da. Oni kad propadnu, a moraju propasti zato što nemaju, unaprijed se zna da nemaju konsenzus unutar Bosne i Hercegovine, znači i ovaj dobar analitičar bi znao da će oni propasti. Kad propadnu, onda nastupa ponovo nova kriza. Znači, sa tog stanovišta praviti planove koji će propasti je vrlo loše Bosnu i Hercegovini. Znači, ja mislim da je jednim dijelom ta generacija političara koja je tad vodila te odnose prema Bosni i Hercegovini, koja više nije na sceni, na kraju to ipak shvatila. Ko će biti ti novi koji će voditi te procese prema Bosni i Hercegovini? Hoće li tu biti Lajčak? Ko će to biti ispred Savjeta Evrope? Ja zaista ne znam. Da. Ne zna se mnogo toga ni oko novog vijeća ministara. Još uvijek Mlađan Božović nije imenovan. Kako vi vidite tu situaciju? SDA traži da se povuče ta tačka dnevnog reda, što SNSD pristaje, a SDA nam govori šta je zapravo razlog da. Pa dobro, vidite, ja ne znam, nemam dovoljno podataka oko toga. Ja pretpostavljam na osnovu ranijih događanja da je u pitanju neka trgovina mjestima. Ti meni daju ovo, pa ću ti pustiti Božovića. Ja mislim da je čitav sastav Savjeta ministara katastrofalan kad je u pitanju kvalitet. Prije svega mislim na sastav iz Republike Srpske. Znači, kad vi uzmete referenca tih ljudi koji vrše te poslove, vi bi lako mogli doći do zaključka da je to zaista na veoma niskom nivou. I zbog čega je to tako? Pa zato što su političari, odnosno politike u Bosni i Hercegovini postale liderske politike. I predsjednici stranaka, odnosno lideri stranaka, određuju ko će biti ministri i zamjenici ministara. Lideri, odnosno mali diktatori, pošto su naše stranke većinom neke takve provincijencije, imaju sklonost da one koji su im najlojalniji ili od kojih će imati neku vrstu nekog interesa, guraju na mjesta za koje unaprijed znaju da nisu sposobni. Pa uzmite ove ministre koji su sada postavljeni, koje su njihove reference za taj posao. Jasno je da je jedina referenca neki interes koji oni mogu donijeti ili lojalnost lideru koji ih postavlja. Možemo li doći u situaciju da SDA kaže nećemo Božovića i da to izazove novu političku krizu, pa čak i da se ovaj dogovor na neki način raspadne? Ja sam ubijeđen da će kriza tihog intenziteta dugo trajati i da ona nikad neće biti prekinuta. Kada bude izabran Božović, kada bude postavljen neko tamo u ime SDA na drugoj strani, bit će novi problem koji će se produkovati, jer to je način funkcionisanja u ovoj koaliciji. Sve dok je ova garnitura političara na sceni, to će biti tako. Na svu sreću vidim da se u Republici Srpskoj pojavljuje nova garnitura političara, pojavljuju se mladi ljudi koji nisu bili na vlasti, koji nemaju oraha u džepovima i koji iskreno i svim bićem pokušavaju da skrenu pažnju na ono što je postala praksa. Znači, ovo troje mladih ljudi koji su vođe u Narodnoj skupštini Republike Srpske nisu sami. Stane Vuković, mislite na njih? Trivićka, Stane Vuković, Trivićka i Nebojša Vukanović. To su ljudi koji dobijaju veliku podršku jer rade posao srcem i iskreno. Ja najbolje od njih znam Nebojšu Vukanovića koji je jedno vrijeme bio savjetnik moj dok sam bio u kolegiju predstavničkog doma. On je od
odličnog istraživačkog novinara u stvari prešao u neku vrstu političara koji zaista ima strast da nešto promijeni i strast da nešto pokaže da. Što ne valja. Ali tako dobro, su... sad nećemo nikoga ovdje reklamirati. Da, ima, njima ne treba reklama. Ja hoću da kažem da je ovdje problem što... Uglavnom trebaju isti... neke promjene, ne, to je suština priče. Isti ljudi da. U stvari ne mogu donijeti neku promjenu. Oni koji su srušili i pregovarali 100 puta do sada i 100 puta jedan drugog prevarili i navukli na neke svoje političke igre, ne mogu imati povjerenje u sebe i treba zaista da dođe neka nova generacija. Ja podržavam novu generaciju, ali svakako da niko nema iluzija da stare političare, da će se oni predati. Treba nekad i mudra glava. Treba nekad i mudra glava, treba i stare. E, hvala vam mnogo za ovaj razgovor. Hvala vam. S nama je bio Mladen Bosić, delegat u Domu naroda Bosne i Hercegovine. Razgovarali smo o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini, ali i o odnosima kada je riječ o drugim međunarodnim institucijama.